Ugovore o stipendiranju u školskoj 2020-2021. godini potpisalo je 65 novih studenata, tako da će u ovoj godini opština Modriča stipendirati ukupno 178 studenata. U saradnji sa privrednicima opštine Modriča utvrđena su i deficitarna zanimanja, i to studiji mašinstva i elektrotehnike, koja su se na konkursu bodovala sa dodatnih 30 bodova. Dodatne bodove ostvarilo je 10 studenata. Za mene ova stipendija predstavlja veliki podsticaj, a mojim roditeljima veliku finansijsku pomoć u nastavku moga školovanja. Zahvalan sam našoj opštini što ulaže u svoju omladinu i prepoznaje naš rad i trud. Prvo želim da se zahvalim opštini Modriča na čelu sa načelnikom na ukazanom povjerenju i dodijeljenim stipendijama. Ove stipendije za nas znači kako finansijski, tako i kao motivacija da nastavimo da ostvarujemo rezultate, i u ime svih studenata koje stipendira opština Modriča želim da obećavam da ćemo širom Republike Srpske i Srbije promovisati Modriču sa svim njenim potencijalima. U opštinskom budžetu za stipendiranje studenata svake godine predviđa se iznos od 200.000 maraka. Do sada je opština Modriča stipendirala 1334 studenta. Ja sam ovdje posebno istakao da je obaveza svih nas koji rukovodimo ne samo opštinom Modriča nego Republikom Srpskom da pokušamo da stvorimo uslove da svi ti budući akademski građani, dakle nakon što završe svoje studije, na neki način evo vrate dug i opštine, ali i Republici Srpskoj, da se vrate u svoje rodno mjesto i da ovdje pokušaju da nađu zaposlenja, kažem, opet uz pomoć svih nas koji rukovodimo opštinom, i da na takav način svi zajedno gradimo bolju i ljepšu, ne samo Modriču, nego Republiku Srpsku. Studentima se i isplaćuju stipendije u mesečnom iznosu od 100 maraka, s tim da se za 30% uvećava studentima koji su u prethodnoj godini studija položili sve ispite i postigli uspeh 8 i više.